Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Đoković pobjedio australijske vlasti, odbijan zahtjev za ukidanje vize i deportaciju. Hrvatska protestuje zbog ploče majora Tepića u Banja Luci. U Brčkom obilježen dan Republike Srpske. Samostalna Republika Srpska, moje zavjet, poručio Dodik sa Svečane akademije. U BiH 1444 zaraženi koronavirusom, preminulo 29 osoba. Sutra ujutru i tokom dana hladno, temperatura do 3 stepena. Sud u Melbourneu poništio je odluku federalne vlade Australije o ukidanju vize i deportaciji Novaka Đokovića. Đokovićevi predstavnici iznijeli su žalbu na odluku vlade, argumentovano i odbranili i potvrdili da je Novak imao kompletnu dokumentaciju za medicinsko izuzeće, zbog čega je sudija Anthony Kelly presudio u njegovu korist. Borba svjetskog broja 1 sa australijskim vlastima još nije gotova, jer ministar za imigracije Alex Hawke ima diskreciono pravo da ga deportuje bez obzira na odluku suda. Međutim, ipak je napravljen veliki korak ka nastupu Đokovića na predstojećem Australian Openu. Srpski i svjetski teniser broj 1 Novak Đoković postaje slobodan čovjek. Podsjećamo, sud u Melbourneu poništio odluku federalne vlade Australije o ukidanju vize i deportaciji Đokovića, a potom je ministar za emigracije Alex Hawke bar za sada odustao od namjere da iskoristi diskrecionu pravo i svojom odlukom poništi vizu. Novak je veoma blizu da igra u Melbourneu, međutim srpski navijači i Đokovićev tim još ne mogu da proglase potpuni trijumf, jer postoji mogućnost da mu viza ipak bude ukinuta utorak. Portparol ministra Hawke potvrdio je da i dalje postoji mogućnost da se Đokoviću poništi viza uprkos sudskoj presudi. Ukoliko se dogodi da ministar Hawke oduzme vizu Đokoviću, srpski teniser dobio bi zabranu dolaska u Australiju na 3 godine, na što bi imao pravo žalbe. Poslije današnje odluke suda možemo da obavijestimo javnost da ministar za migraciju i dalje ima diskreciono pravo da Novaku Đokoviću poništi vizu na osnovu člana 133c odjeljak 3 Zakona o migraciji. Ministar i dalje nije donio odluku po ovom pitanju, zbog čega je proces i dalje otvoren. Dugačak dan u Melbourneu počeo je suđenjem na kojem su Đokovićevi advokati iznijeli žalbu na odluku vlade, argumentovano je odbranili i potvrdili da je Srbin imao kompletnu dokumentaciju za medicinsko izuzeće, zbog čega je sudija Anthony Kelly presudio u njegovu korist. Naloženo je da mu budu vraćeni pasoš, novčanik i ostale stvari, kao i da u roku od 30 minuta bude pušten iz hotela za migrante u kojem je bio pritvoren. Sudija Anthony Kelly donio je presudu jer, kako je rekao, odluka da Đokoviću bude poništena viza je nerazumna. Profesor i eminentni ljekar su odobrili podnosiocu zahtjeva medicinsko izuzeće. Šta više, to medicinsko izuzeće odvojeno je dala i dodatna nezavisna ekspertska komisija koju je osnovala vlada Viktorije i taj dokument je bio u rukama delegata. Ono što me uznemiruje je trenutak kada se pitam šta je ovaj čovjek više mogao da uradi. Podršku svjetskom broju 1 među brojnim srpskim navijačima u Melbourneu prvima su dali i kolege John Isner i Ivo Karlović, kao i njegov najveći rival Rafael Nadal, koji se našalio da ne bi volio da vidi Novaka na turniru. Stručnjak za imigraciono pravo, advokat Blažo Nedić, rekao je da je slučaj Novaka Đokovića pobjeda prava nad mehanizmom sile i prinude jedne države. Teoretski, kao što je vaš izveštač pravilno rekao, država Australija ima formalno pravnu mogućnost da ponovi svoj upravni administrativni postupak procjenjivanja vize Novaka Đokovića i eventualno da ponovo donese istu odluku da se njemu ukida viza. Međutim, problem s njihove strane je to što se od četvrtka do danas, do ove odluke suda, nikakve okolnosti nisu promenile. Dakle, oni bi u tom slučaju doneli odluku na osnovu istih okolnosti, pa bi opet Novak Đoković imao pravo da tu odluku obara pred sudom. Iz tog razloga, opet kao što je rekao i vaš izveštač, ja zaista mislim da je veoma malo verovatno da će se to desiti. Porodica Novaka Đokovića je održala i konferenciju za novinare na kojoj se istakli da je ova pravna pobjeda veća od svih njegovih dosadašnjih Grand Slam titula. Mislim da je ovo strahovito velika, ogromna pobjeda i njega i njegove porodice i celu slobodarsku svet. A on je svojim delanjem i ulaskom u njihovu zemlju ispoštovao sve što su oni tražili da bi on mogao da dođe i da se bavi svojim poslom. Tenis je njegov posao i njegova ljubav. On je samo hteo da dođe i da igra tenis. Porodica je na preskonferenciji potvrdila da je Novak već na terenu i da trenira, što je potvrdio i sam Đoković objavom slike na Twitteru sa Goranom Ivaniševićem i još dvojicom članova svog tima na teniskom terenu u Melbourneu.
Zadovoljan sam i zahvalan što mi je sudija poništio ukidanje vize. Uprkos svemu što se desilo, želim da ostanem i pokušam da se takmičim na Australian Openu. Ostajem fokusiran na to. Doletio sam ovdje da igram na jednom od najvažnijih događaja koje imamo pred nevjerovatnim navijačima. Australian Open na programu je od 17. do 30. januara. Titulu brani upravo Novak Đoković, koji je 9 puta dizao pehar na Rod Laver Areni. Hrvatsko ministarstvo spoljnih i evropskih poslova uputilo je protestnu notu Ministarstvu spoljnih poslova Bosne i Hercegovine zbog otkrivanja spomen ploče u Banja Luci majoru Jugoslovenske narodne armije Milanu Tepiću. Za Hrvatsko ministarstvo je, kako se navodi, ovakva odluka gradske uprave i gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića neprihvatljiva i dodaju da je Tepić 1991. godine raznio skladište oružja u Bjelovaru, te da se ovom odlukom veliča teroristički čin osobe koja je tokom velikosrpske agresije na Republiku Hrvatsku u samoubilačkoj akciji svjesno uzrokovala smrt velikog broja hrvatskih branitelja i civila, kao i ogromna materijalna razaranja grada Bjelovara, kao i da se tokom odlukom gradske vlasti Banja Luke poistovjećuju s tom zločinačkom velikosrpskom politikom. Podsjećamo, major Tepić je tokom ratnih dešavanja digao u vazduh sebe i skladište municije jer nije želio da ono padne u hrvatske ruke. Što se tiče Tepića, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, ministar Grlić Radman, mislim da će danas uputiti prosvjednu notu s tim u vezi, reagirao kao što ste vidjeli župan Bjelovarsko-Bilogorski, reagirao je i gradonačelnik Bjelovara i mi smo naravno svi zgroženi s obzirom na barutanu, s obzirom na broj poginulih ljudi, tada prema tome za nas bilo kakva spomen ploča je neprihvatljiva, deplasirana i osuđujemo to. Dan Republike Srpske i 30 godina njenog postojanja danas je obilježen i u Brčkom. Proslavi su prisustvovali srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, koji su položili vijence kod spomenika srpskim braniocima Brčkog, a potom su prisustvovali svečanoj akademiji povodom obilježavanja Dana Republike Srpske. Republika Srpska je poslije decenija stradalništva svojevrsno utočište, a Dan Republike se slavi da se prema njoj iskaže ogromna ljubav, izjavio je predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Siniša Milić na svečanoj akademiji koja je danas održana u Brčku u čast 30. rođendana Republike Srpske. Ovo je manifestacija ljubavi, identično pravo priznajemo i svima drugima da izražavaju svoj vlastiti identitet i mislim da je naprosto i budućnost Bosne i Hercegovine upravo u uvažavanju identiteta koji žive na ovim prostorima. Kad je u pitanju Republika Srpska i državljani Republike Srpske, mi svoj identitet izražavamo kroz princip konstitutivnosti i kroz postojanje Republike Srpske. U Srpskoj se tokom cijele ove godine obilježava 30 godina Republike Srpske. 28. februara bit će proslavljeno 30 godina od donošenja Ustava Republike Srpske, a 12. maja i 30 godina Vojske Republike Srpske. Sve manifestacije su pozivanje na mir i iskazivanje ljubavi prema Republici i to ne bi trebalo nikome da smeta, poručio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. I hoćemo da dobijemo ono što je potpisano i što nam je dato. I ovo je podvala svima nama kada uporno nas optužuju da smo nešto krivi za njihove želje koje želje da ostvare, a mi nećemo da pratimo. I tu je to. Nema drugog objašnjenja. Ja ne vjerujem u budućnost Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem u budućnost Republike Srpske. Ali to je jednako stavu koji mogu da čujem od svojih kolega u predsjedništvu kada ono osporavaju Republiku Srpsku. Oni to kao su legalizovali da imaju pravo da nešto ne vjeruju, a ja moram da vjerujem. Eto, ja ne vjerujem i neću nikad vjerovati. Srpski narod je uvijek bio slobodarski narod, koji je kroz vijekove oslobađao druge, drugima donosio slobodu i sve ono što je stvarano za Srbe. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković čestitao je svima rođendan Republike Srpske, koji se danas obilježava u Brčkom, a koje je zajedničko vlasništvo dva entiteta u BiH. Zar je moguće da nam se i pored ustavom definisane nadležnosti da evo 30 godina posle ponovo propagira građanska Bosna i Hercegovina jedan čovjek, jedan glas? Pa to ja mislim da ne bi moglo proći ni u prvom razredu osnovne škole za onu djecu koja tek polaze da se obrazuju i da neke stvari razumije. Ne može, gospodo, i mora da shvate naši prijatelji u drugom entitetu
ako žele da sačuvaju Bosnu i Hercegovinu, moraju da uvaže i druga dva naroda u Bosni i Hercegovini. Dodik i Višković prethodno su položili vijenac na spomenik srpskim braniocima Brčkog u okviru obilježavanja Dana Republike u ovom gradu. Ruže su položili i ministri energetike i rudarstva Petar Đokić i Duško Milunović, te delegacija Narodne skupštine Republike Srpske. Cvijeće je položio i predsjednik Skupštine Brčko distrikta, kao i mnogobrojni građani i organizacije. Dodik i Višković posjetili su izložbu fotografija posvećenu Nobelovcu Peteru Handkeu. A visoki predstavnik u BiH Kristijan Šmit obratio se danas brojnim građanima koji protestuju ispred zgrade OHR-a u Sarajevu povodom jučerašnjeg obilježavanja Dana Republike Srpske. Šmit je demonstrantima pozvao ih je na razgovor, što su oni odbili, tražeći od njega da sankcioniše Dodika. Potom se Šmit obratio demonstrantima ispred zgrade. Organizatori protesta građana u Sarajevu i Tuzli izrazili su zabrinutost zbog aktuelne političke i bezbednosne situacije u Bosni i Hercegovini. Šmit je nekoliko demonstranata pozvao na razgovor u zgradu OHR-a, ali su oni to odbili tražeći od njega da radi svoj posao i sankcioniše Dodika. Šmit je poručio građanima da svoja prava trebaju da traže demokratskim putem. Moramo stvoriti budućnost za mlade ljude. Želim mir ovoj zemlji. Potrebni su razgovori i diskusije u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovo su teška vremena i tražim vašu podršku za vašu zemlju i za nas. Znam ovu zemlju i ovaj grad i znam šta se ovdje desilo i znam šta se desilo u Srebrenici. Juče nije bio dobar dan, ali to je za mene dodatni motiv da nastavim raditi svoj posao. Nikada neću prihvatiti ako neko postavi pitanje integriteta BiH. Zahvaljujem se policiji koja ovdje čuva vaše pravo. Mi želimo bolju perspektivu, orijentisani smo tome. U ime platforme BiH i svijeta za Bosnu i Hercegovinu upućeno je pismo međunarodnim i BiH zvaničnicima u kojem su iznijeli svoje zahtjeve i stavove vezano za trenutnu situaciju. I Francuska se ogradila od jučerašnjeg prisustva svojih predstavnika u Europskom parlamentu iz desničarske konzervativne stranke Nacionalni skup Marine Le Pen na obilježavanju Dana Republike Srpske. Podsjećamo, francuske parlamentarce na proslavu pozvao srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Protesti su održani u Ženevi, Londonu, Otavi, Torontu, Oslu, Rimu, Beču, Štokholmu, Göteborgu i drugim gradovima Švedske, kao i u Sarajevu i Tuzli. Kraj prošle godine obilježila je politička kriza u Bosni i Hercegovini, koju brojni analitičari ocjenjuju kao nikad goru od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Odgovor na pitanje šta bi Bosni i Hercegovini, a samim tim i Republici Srpskoj, mogla donijeti 2022. godina, vjerovatno je nemoguće dati iz sadašnje perspektive. Ali optimizam ipak postoji i ide u prilog činjenici da bi zemlja mogla krenuti u boljem pravcu. Blokada državnih institucija, nemanje dogovora o izmjenama izbornog zakona, odluka Narodne skupštine Republike Srpske o prenosu nadležnosti samo su neke od krupnih političkih tema koje su bilježile kraj prošle godine. Ova godina Bosni i Hercegovini donosi opšte izbore, ali zbog zastoja pregovora o reformi izbornog zakona, mogućeg bojkota od strane stranaka sa hrvatskim predznakom, ali i SNSD-a, nameće se pitanje hoće li izbora uopšte i biti ili Bosnu i Hercegovini čeka potpuna blokada. Analitičari ipak naziru rješenje, a trenutnu situaciju ocjenjuju kao vještu igru političara koji će spustiti lopticu i prihvatiti dogovor koji je manje više svima prihvatljiv. Zato je Milorad Dodik i SNSD i ostavio 6 mjeseci za usvajanje svih ovih zakona novih, jer ukoliko bi zaista došlo do usvajanja tih zakona, bili bismo u velikom problemu. Ukoliko se zaista dođe do realizacije i Narodna skupština Republike Srpske usvoji te zakone, konkretno evo recimo da SIPA ne može da deluje na teritoriji Republike Srpske, mi smo svi u velikom problemu. I to jako dobro zna i SNSD i Milorad Dodik i do toga neće doći. Ali će nešto oni morati, nešto će morati da usvoje da bi opravdali ove svoje trenutne postupke pred svojim biračima. Ono što vidim da će se dešavati jeste da će se ova kriza preliti bez mogućnosti da vidimo sad rješenje na koji način izaći iz toga. Znamo da u izbornoj godini život stane. Pitanje života i smrti će biti za mnoge političke partije. Mislim da se stvari ovdje neće razriješiti sve dok ne zaživi pravna država, dok se ne procesuiraju krupne ribe koje su upetljane u korupciju, zloupotrebu položaja, malverzacije i zloupotrebe oko javnih nabavki. Dizanje tenzija je provjereni recept da se skrene pažnja s pravih životnih problema, tvrde analitičari. S njima se slažu i građani koji kažu da vlada beznađe. Pa ne da je samo politička kriza, sva kriza u svakom pogledu. Imate situaciju sada da
ne zna se više da li političar vode ekonomiju ili ekonomija vodi politiku. Jednostavno je se pomiješalo sve da se više pogubili se konce svemu, jedino što vlada, vlada beznađe. A ostalo ja ne mogu predviđati ništa, ali očigledno da je propast svaki dan sve veća. Ja mislim da će ići tako zatezanje do izgleda da će puknuti i onda neće pući, nešto će pasti neki dogovor. Nešto sam dobro raspoložen po tom pitanju, mislim da će to doći na svoje. Nema straha nekog? Ne, ne boji se ja ni gorih stvari od njih. Nemam strah, gledam sa optimizmom i nadam se najbolje. A da bi stvari krenule u boljem pravcu, nadati se i da će biti iskristalisana pozicija prema Bosni i Hercegovini od strane međunarodne zajednice i njenih ključnih aktera, Sjedinjenih Američkih Država i Njemačke. Njihovo prisustvo ovdje daje neku nadu da oni zaista imaju uticaja i na političare u Bosni i Hercegovini i da će biti neki medijator da naše političke elite zaista sednu za sto, da mi svi kao javnost znamo šta za tim stolom pregovaraju, jer do sada je bila situacija, oni sednu za taj pregovarački sto, izađu tri strane i mi vidimo potpuno različita saopštenja, kao da zaista ljudi pričaju tri različita jezika i kao da tamo svako shvata te dogovore na svoj neki način. U tom kontekstu vidim ulogu pre svega stranaca, međunarodnog faktora, pre svega Amerikanaca i Nemaca. Što se tiče Njemačke, Njemačka je pokazala jednu vrstu zaokreta u svojoj spoljnoj politici prema Bosni i Hercegovini i to vidimo u zahtjevima koji dolaze iz Njemačke i od nove ministrice vanjskih poslova, koja unutar Evropske unije lobira za sankcije. Mislim da bi ta vrsta razvoja događaja u smislu da se barem bilateralno iz pojedinih zemalja Evropske unije uvede neka vrsta sankcija prema pojedincima imala puno većeg uticaja nego sankcije koje nam dolaze i koje se najavljuju iz Sjedinjenih Američkih Država. Ono oko čega se svi slažu jeste da su zemlji nužne promjene i to radikalne, zbog čega su neki i mišljenja da će izbori donijeti drugačiji ishod. Također da usvajanje nekih promjena izbornog zakona također mora doći jer je trenutno stanje neprihvatljivo u smislu da Bošnjaci biraju hrvatskog člana predsjedništva. S druge strane, ne treba očekivati korjenite izmjene koje znače smanjenje malverzacija na izborima jer to nije u interesu ni SNSD-u, ni HDZ-u, ni SDA. U Republici Srpskoj danas i u petak, 14. januara, su neradni dani. Odlučila je to vlada Srpske. Neradni dan danas je zbog obilježavanja 9. januara, Dana Republike, a u petak, 14. januara, radi obilježavanja nove godine po julijanskom kalendaru. U te dane ne rade republički organi i organizacije, organi jedinica lokalne samouprave, javna preduzeća i ustanove, a rukovodioci su obavezni da u toku kalendarske godine organizuju rad zbog ostvarivanja punog godišnjeg fonda radnih sati. Saopštene ranije iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave. A povodom 30 godina rođendana Republike Srpske u Derventi je sinoć održan koncert Dejana Matića. Inače, pored Dervente, koncerti muzičkih zvijezda održani su u svim gradovima Republike Srpske. Dan Republike Srpske 9. januar proslavljen je na Trgu oslobođenja u Derventi koncertom Dejana Matića i lokalne grupe Deminutiv te Vatrometom. Koncertu koji je priređen povodom 30. rođendana Srpske prisustvovao je veliki broj građana. Gradonačelnik grada Derventa Milorad Zimić u svom obraćanju čestitao je svima jubilej postojanja Republike Srpske. 30 godina postojanja Republike Srpske. Ja vam čestitam svima, svima nama čestitam i da dugo, dugo godina trajemo i da iz godine u godinu budemo jači i ako Bog da budemo složni, jer to je jedini recept za očuvanje Republike Srpske. Ovo večeras činimo kao poklon koncert sa našim prijateljem, slobodno mogu reći gospodinom Dejanom Matićem. Ovakav vid proslave Dana Republike po prvi put je organizovan u gradu na rijeci Ukrini, ali se nadaju da će ovo postati tradicija. Večeras u Derventi povodom 30. rođendana Republike Srpske organizovan koncert Dejana Matića kao poklon koncert građanima Dervente od grada Dervente, gradonačelnika. Organizator su Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta, turistička organizacija grada Dervente, Narodna biblioteka Branko Radičević,
Iz prosvjete su najavili da će 13. januara biti organizovan doček nove godine po julijanskom kalendaru ispred sabornog i spomen hrama Uspenja Presvete Bogorodice. Povodom obilježavanja Dana Republike Srpske u Modriči je sinoć održan defile automobila kroz grad, bakljada i vatromet. Grupa građana iz Modriče 6. godinu za redom organizovala je defile automobila ulicama Modriče kako bi na ovaj način dali svoj doprinos u obeležavanju Dana Republike Srpske. U ovogodišnjem defileu učestvovalo je oko 100 automobila. Kolona vozila zaustavila se u samom centru grada gde je održana i bakljada i priređen vatromet. Danas proslavljamo 30 godina od Republike Srpske. Ono što je naša poruka da slavimo mir, znači mir nam je najbitniji, znači ne treba nikakav vid provokacija, svi treba skupa da živimo u Bosni. Znači naše komšije da pozdravimo ovim putem i da ovo ne gledaju kao neku provokaciju, nego kao vid slavlja i sve poštujemo i tuđe. Ove godine je blizu 100 auta, što je jako velik broj. Svake godine sve više ljudi se priključuje. Ono što je najbitnije je da još jednom napomenem, znači da mir je najbitniji, znači slavimo 30 godina mira i ovo treba da bude poruka svima, znači Bosna, Hercegovina, Republika Srpska, svi skupa da živimo u miru i veselju. I ove godine podršku održavanju defilea automobila ulicama Modriče i Bakljadi dala je opština Modriče. Jedan veličanstven događaj u organizaciji ove omladine, ovih momaka koji su tradicionalno defileom auta, bakljadom i spuštanjem zastave ovdje sa obližnje krova zgrade je zaista obilježili i zatvaramo jedan krug obilježavanja Dana Republike Srpske, rođendana 30. jubilarnog rođendana, i evo dokaz da omladina naša na sebi svojstven način, mladalački način, slavi i proslavlja rođendan Republike Srpske. Ovo što je postala tradicija kod nas, svakako želimo ovdje da poručimo ni upereno, ni protiv koga, nego naprotiv, mi na svojstven način obilježavamo rođendan Republike Srpske, želimo mir našoj Republici Srpskoj, želimo mir svim ljudima koji žive na ovim područjima, gradimo suživot, ali jačamo našu Republiku Srpsku. Ova manifestacija kojom se obeležio 30. rođendan Republike Srpske okupila je brojne građane koji su svojim prisustvom uveličali sam događaj. Povodom Dana Republike Srpske i 30 godina njenog postojanja u Trebinju je održan defile vozila tradicionalno okupljanju znak podrške u njenom osnivanju. Okupili su se brojni saborci, njihovi potomci, članovi porodica. Veličanstvena kolona prošla je svim ulicama Trebinja. Kilometarska kolona automobila okićenih zastavama prošla je uz zvuke sirena gradskim ulicama i prigradskim naseljima Trebinja, obilježivši na ovaj način Dan Republike Srpske. Svečani defile vozila za rođendan Srpske u Trebinju je već postao tradicija, a i ove godine u koloni koja slavi Republiku bilo je više stotina automobila. Izuzetan značaj, dakle, jubilej 30 godina od osnivanja Republike Srpske. Zaista, evo, ponosni smo danas ovdje u Trebinju da se odazvao ovoliki broj naših sugrađana. Isto tako je na nivou čitave Republike Srpske. Sigurno je da su institucije Republike Srpske od osnivanja do danas rasle, osnaživale, i nama je cilj, dakle, od lokalnih zajednica do vrha Republike Srpske, da iz godine u godinu to bude sve snažnije, da bude sve bolje za dobrobit svih stanovnika Republike Srpske. I ono što je najbitnije, što poruka danas da bude ona poruka koja treba danas ovdje iz Trebinja, koja treba na nivou Republike Srpske, jeste da budemo jedinstveni, da budemo zajedno, da budemo snažni, da ovdje, da kažem, ostaje što veći broj mladih ljudi i da gradimo Republiku Srpsku, da ona bude na ponos svih nas. Jedna od najpopularnijih vokalnih solistkinja i interpretatorki duhovne i etno muzike iz Crne Gore, Danica Crnogorčević, održala je u Trebinju koncert povodom Dana Republike Srpske. Hiljade Trebinjaca posebno je razveselila pjesma Veseli se srpski rode, koju je pratila bakljada trebinjskih delija. Koncert je održan pod pokroviteljstvom grada Trebinja. Veseli se srpski rode, srpski rode.
U Tesliću su povodom proslave Dana Republike 9. januara organizovani najveći vatromet i bakljada u Srpskoj u kojima je učestvovalo više od 200 dobrovoljaca na cijelom gradskom području. Vatromet je sinoć obuhvatio površinu od oko 4 kvadratna kilometra, napravivši prsten od tesličkih prigradskih naselja do Banje Vrućice. Ideja je potekla od tesličke grupe navijača Crvena zvezda, kojom su se priključile i ostale omladinske organizacije sa područja ove opštine. Sredstva za vatromet i bakljadu prikupljena su zahvaljujući donatorima, fizičkim i pravnim licima uz finansijsku podršku opštinske uprave Teslić. Dan Republike i njen 30. rođendan proteklog vikenda obilježen je širom Republike Srpske. Organizovani su pomeni za poginule srpske borce, svečane akademije i koncerti. A u posljednja dva dana virus korona u Srpskoj je potvrđen kod 603 osobe, preminulo je 19 oboljelih. U posljednja dva dana Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 19 smrtnih slučajeva, prekjuče 15, juče 4. Federacija BiH bilježi 773 zaraženih, nakon testiranja 2333 uzorka, dok je 9 ljudi preminulo od posljedica infekcije. U Srbiji je 8949 slučajeva zaraze koronavirusom, a od posljedica zaraze preminule su još 24 osobe. U Hrvatskoj je preminulo 40 osoba, a zabilježeno je 1578 novih slučajeva zaraze. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo hladno vrijeme, mjestimično slab snijeg i dnevnu temperaturu do 3 stepena. I sutra hladno, snijeg će uglavnom padati na istoku i centralnim krajevima uz povećanje snježnog pokrivača. Maksimalna temperatura do 3 stepena. Ujutro i tokom dana hladno, snijeg će uglavnom padati na istoku i centralnim krajevima uz povećanje snježnog pokrivača. Povremeno će padati i na sjeveru. Na jugu Hercegovine uglavnom suvo, sunčano i vjetrovito. Uveče i tokom noći prestanak padavina. Dnevna temperatura vazduha danas je bila od minus 2 do 3, dok će sutra biti također od minus 2 do 3 na jugu do 9 stepeni. U srijedu ujutro pretežno oblačno, suvo i veoma hladno sa mrazem na jugu Hercegovine vedro. Od sjevera ka centralnim krajevima postepeno razvedravanje, pa će tokom dana biti sunčanih perioda. Oblačnije može ostati na istoku. Dnevna temperatura od minus 4 do 2 na jugu do 7 u višim predjelima od minus 6 stepeni Celzusovih. U četvrtak pretežno oblačno, suvo i veoma hladno. Dnevna temperatura od minus 4 do 3, a slično vrijeme će se zadržavati i u petak uz temperaturu od minus 4 do 5 stepeni Celzusovih. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Đoković pobjedio australijske vlasti, odbijen zahtjev za ukidanje vize i deportaciju. Hrvatska protestuje zbog ploče majora Tepića u Banja Luci. U Brčkom obilježen Dan Republike Srpske. Samostalna Republika Srpska, moje zavjet, poručio Dodik sa Svečane akademije. U BiH 1444 zaraženi koronavirusom, preminulo 29 osoba. Sutra ujutru i tokom dana hladno, temperatura do 3 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Novosti. Hvala za pažnju, prijatno večer.